Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su juče DR rođenog 1969. godine iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo prevara i krivično delo falsifikovanje isprave, saopštila je policijska uprava Niš. Sumnja se da je DR u periodu od 27. novembra 2014. do 24. februara 2015. godine lažno se predstavljajući oštećenom ponudio uslugu posredovanja u zaposlenju u jednom humanitarnom centru. Osumnjičeni se tereti da je za potrebe navodnog depozita za participaciju i stvaranje uslova za prijem u stalni radni odnos od oštećenog zahtevao i primio 1800 evra i 30.000 dinara. U nameri da oštećenog održi u zabludi da će biti pozvan na razgovor, osumnjičeni mu je poslao dva telegrama sa imenima navodnih radnika tog humanitarnog centra, iako odgovorna lica ovog centra nisu bila upoznata sa aktivnostima osumnjičenog. Takođe, postoji osnov sumnje da je DR studentu jednog fakulteta u Nišu ponudio pomoć oko polaganja ispita i u indeks sam upisao ocenu o položenom ispitu, potpisavši se sa imenom predmetnog profesora. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti sproveden nadležnom tužilaštvu u Nišu.